ćemo sad? Čekaj, gdje bežiš sad? Gdje bežiš sad? Ja ti pretim. Izvinite, pustite me. Šta je? Lopovi bre! Lopove! Izvadite bilo bre! Gdje bežite? Što bežite? Što bežite od naroda koga kradete? Kradete glasove naroda. Kako vas nije sramota bre? Pa što bežiš ako ti bravo? Što bežiš? Pa što bežiš? Pa dođi, što bežiš? Pa što bežiš? Pa što bežiš? Sram te bilo bre! Kradeš glasove naroda bre! Bruko jedna i sramotno! 70 Kako ti godina nije sramota bre? Pa što izađi pred narod? Izađi pred narod pa objasni kako si ukrao glasove narodu. Sram te bilo. 5 dana brojiš glasove da bi na kraju spustio ispod cenzusa. Bruko jedna bre. Griše, prijavit ćete svi. Kako ti nije sramota bre? Izađi na ulicu pred narod ako smiješ posle. Lopovi jedni.